Dobroveče, ja sam Jelena Drača, ovo su vesti. Sastanak predsednika Turske Recepa Tayyipa Erdogana sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i članom predsedništva Bosne i Hercegovine Bakirom Izetbegovićem u Istanbulu završen je posle 90 minuta. Erdogan se prethodno odvojeno sastao s Vučićem, a sinoć je održao sastanak s članom predsedništva Bosne i Hercegovine Izetbegovićem. Glavne teme trilateralnog sastanka Turska, Bosna i Hercegovina, Srbija bile su odnosi i saradnje u regionu, politika Turske na Balkanu i trasa autoputa Sarajevo-Beograd. Srbija poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i Dejtonski sporazum, a jedino što traži od Bošnjaka to je da se Srbi u Republici Srpskoj i svugde drugo u Bosni i Hercegovini osjećaju sigurno, rekao je predsednik Srbije u Istanbulu. Član predsedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović izjavio je da bi rezultati današnjeg trojnog sastanka u Istanbulu mogli biti istorijski pošto je postignut dogovor o autoputu. Ministarstvo spoljnih i evropskih poslova Hrvatske uputilo je notu ambasadi Srbije u Zagrebu, kojom izražava duboko nezadovoljstvo zbog izjava prvog potpredsednika vlade i ministra spoljnih poslova Srbije Ivice Dačića, izrečenih u sedištu Ujedinjenih nacija u četvrtak na otvaranju izložbe Jasenovac pravo na nezaborav. Premijerka Ana Brnabić izjavila da su odnosi Srbije sa Hrvatskom uvek komplikovani, ali da ne vidi povod za protestnu notu koju je Hrvatska uputila našoj zemlji. Ana Brnabić smatra da je Hrvatska šta više trebalo da podrži takvu izložbu. Dodaje da Srbija ima pravo i obavezu da ukaže na žrtve koje su se desile u Jasenovcu, kao i da bi Hrvatska to trebalo da radi sama ili da radi sa nama i sa Izraelom i romskom organizacijom. Ona je potvrdila danas da će se umjesto gasovoda Južni tok uskoro graditi Srpski tok sa trasom od Bugarske do Srbije. Na listi rangiranja zdravstvenih sistema Evropskog zdravstvenog potrošačkog indeksa Srbija je napredovala za 4 mesta. Za prošlu godinu osvojili smo 673 boda od mogućih 1000. Na listi od 35 ocenjivanih zemalja Srbija je zauzela 20. mesto i deli ga sa Italijom. Osim Slovenije, loši zdravstveni sistem od našeg imaju sve ostale zemlje u regionu. Srbija je najveći napredak ostvarila u oblasti lečenja onkoloških pacijenata i radioterapiji, u prevenciji mentalnih oboljenja, ali i u razvoju programa transplantacije. Privredna komora Srbije uz podršku programa Ujedinjenih nacija za razvoj organizuje predavanje na temu predstavljanje mera IPARD programa Republike Srbije za kompanije i individualne proizvođače sa teritorije Srema u utorak u regionalnoj privrednoj komori u Sremskoj Mitrovici s početkom u 11 časova. Cilj predavanja je da se svi zainteresovani učesnici upoznaju sa osnovnim uslovima programa, pravilima i načinima pomoću kojih se mogu koristiti predpristupna sredstva Europske unije, namijenjena poljoprivrednoj proizvodnji i prerađivačkoj industriji. Organizacije i udruženja koji žele da tokom ove godine sprovedu programe i projekte od javnog interesa na teritoriju opštine Stara Pazova do 7. februara mogu se prijaviti na prvi javni konkurs. Opština će sa 14 miliona dinara finansirati programe i projekte koji se tiču zaštite životne sredine, socijalne zaštite, turizma i drugih oblasti. Prijave se podnose lično ili putem pošte na adresu opštine. Detaljnije informacije o prijavljivanju i potrebnoj dokumentaciji mogu se pronaći na zvaničnom sajtu opštine u odeljku javni poziv i konkursi. Crkve i verske zajednice koje se nalaze na teritoriji opštine Stara Pazova do 7. februara mogu se prijaviti na prvi javni konkurs za realizovanje programa u cilju unapređenja verskih sloboda i ostvarivanja opšteg dobra i zajedničkog interesa. Dodeljuju se sredstva u vrednosti od 30 miliona dinara. Pred svoju vernu publiku sinoć su po 16. put na godišnji koncert izašli članovi Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove. Bio je to celovečernji program izvođačkog ansambla sa 10 koreografija, od kojih su Kosovska kob i igre iz Kobišnice izvedene premijerno. Nove koreografije podrazumevaju dobru opremljenost kostimima, ali i orkestra, s čim su u ovom društvu zadovoljni. Prethodnu godinu ocenjuju ne toliko po nagradama koje nisu izostale, poput zlatnog odličja na pokrajinskoj smotri recitatora ili srebrnog na muzičkom festivalu Dece Vojvodine, već po onome da li su postigli ono što su zacrtali, a to je da svake godine napreduješ, čim se također zadovoljni, rekao je Marko Kamđiješ, umetnički rukovodilac. Priznanje za 10 godina u ansamblu primili su braća Igor i Stefan Stanković i Marija Grujičić. Za sutra Elektrodistribucija najavljuje radove na mreži u Starim Banovcima. Bez napajanja u periodu 9 časova do 10 časova biće trafostanica Titova, odnosno Grčka ulica. U periodu 10 časova i 30 minuta do 11 časova i 30 minuta bez struje trafostanica Milenka Pevca 2, odnosno ulica Milenka Pevca od broja 36 do 74 i od 33 do 59, kao i trafostanica Dimitrija Tucovića, odnosno ulica Dimitrija Tucovića, Milana Rakića i Nikole Tesle.
U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. U 13. kolu prve lige odbojkašica mladinca iz Novih Banovaca savladale su Novom Sadu vodeći tim na tabeli ekipu Foka sa 3-1 u setovima. Bila je to osma pobjeda tima iz Novih Banovaca od početka prvenstva i sa 20 bodova nalaze se na petom mestu na tabeli. U narednom kolu mladine će u Novim Banovcima igrati protiv Rode iz Beograda. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u 16. kolu Košarkaške lige Srbije pobedili su u Kragujevcu Radnički sa 82-70 i sa 24 boda nalaze se na osmom mestu na tabeli. U 14. kolu prve regionalne lige Grupa Sever košarkaši Nove Pazove poraženi su kao gosti od Vrbasa sa 75-66, a omladinac iz Novih Banovaca je izgubio u Kuli od Hajduka sa 98-88. Košarkaši se Stare Pazove u 12. kolu druge lige Grupa B pobedile su na svom parketu Crvenu zvezdu, drugu ekipu iz Beograda, sa 78-46. Vreme sutra sunčano i toplije nego danas, jutarnja temperatura 2 stepena, maksimalna dnevna 11 stepeni. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Svako dobro!